Dobro večer, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Zaposleni institute Igalo, građani i predstavnici lokalne samouprave na jednočasovnom protestu na Debelom brijegu ponovili zahtjeve upućene vladi. Novi trajekt morskog dobra uplovio je u crnogorske vode. Čelnici Beogradske gradske opštine Stari grad u posjeti opštini Herceg Novi. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore ostvarila pobjedu protiv Australije u Kotoru. Sjutra promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa uglavnom slabim padavinama. Zaposleni instituta dr. Simo Milošević uz podršku građana, pacijenata, predstavnika lokalne uprave i parlamenta danas su jednosatnom blokadom graničnog prelaza Debeli brijeg poručili da ukoliko se njihovi zahtjevi ne ispune do 15. marta, naredne proteste će organizovati u Podgorici ispred nadležnih institucija. Radnici instituta dr. Simo Milošević traže isplatu zaostalih zarada, uplatu avansa, kratkoročni i dugoročni plan razvoja instituta i snažno se protive nastavku privatizacije po uslovima koji su važili prije nekoliko godina. Instituciju kakva je institut poželjela bi svaka evropska država, poručeno je sa protesta. Mi od države tražimo da u odnosu na institut postupa odlučno i brzo. A već danas imamo kašnjenje zato što je obećano i do prošlog petka pa do ovog petka da će nešto od ovog avansa biti uplaćeno. Podršku zaposlenima dala je i sindikalna organizacija Kliničkog centra Crne Gore. Ja ne poznajem u Crnoj Gori nikoga, a počinjem od sebe da nije uslugu dobio po bilo kojom osnovu u vašem institutu. Ne mogu vas utješiti, možemo vam pomoći. Možemo pomoći da zajedno dva granska reprezentativna sindikata koji su do sada uspjeli dosta toga da promijene u zdravstvenom sistemu, pomognu i vama. Mi vas čekamo i idemo zajedno i nadam se da će Ministarstvo zdravlja, iskreno se nadam, u saradnji sa vladom Crne Gore riješiti, a što hitnije ovaj problem, jer ponavljam, užasno je da 2023. godini bijeli mantili za svoj rad ne primaju zaradu. Majka djeteta koje se liječi u institutu Ljiljana Jarić-Masan istakla je da je institut njihova druga kuća u koju sa radošću dolaze. Žalosno je što naša država ne vidi da je to jedna, kako da kažem, jedno mjesto odakle može da živi Crna Gora. Nadam se da će vlada uspjeti da riješi problem. Ako ne umiju da riješe problem, ja nisam pravnik, nisam neko stručno lice, ali bi rekla svoje mišljenje. Neko otvore socijalni broj, plaćemo svi. Daj da vratimo nešto, da to bude naše, da to ne ide u privatizaciju. Ulica nije njihov izbor, ali su primorani na to, kazala je predsjednica sindikata instituta doktorka Marija Obradović. Svaki protest do sada završavali smo u nadi da će ovaj biti zadnji i da nakon toga nećemo biti primorani da idemo na ulice. I ovaj put završavamo nadajući se da više nećemo imati potrebu da se okupljamo na ulici i da na ulici iskazujemo i tražimo naša prava. Sa druge strane, ako nažalost to ne bude slučaj, onda se sljedeće ulice za našu radikalizaciju, ulice Podgorice, ispred nadležnih institucija. Čuli smo već od gospodina advokata Zorana Lazarevića da je rok za ispunjenje zahtjeva 15. mart. Ako se to ne dogodi do 15. marta, ponavljam, onda se vidimo u Podgorici. Ako ne ispune, da podržimo radnik instituta i da budemo u Podgoricu kad se odredi datum. A ja ovim putem pozivam još jednom ministre, a ovim putem posebno pozivam našu sugrađanku, predsjednicu Skupštine Danijelu Đurović, iz koje partije dolaze ministri zaduženi za institut, da se uplate te pare, to je avans, to nije niko čašćavanje instituta. Pisma podrške koja su pročitana na protestu uputili su iz Ljekarske komore, Nacionalnog udruženja oboljelih od multipla skleroze i Sindikata državnih službenika i namještenika. Podršku radnicima prisustvom su ukazali i radnici Telekoma koji se također protestima bore za ostvarivanje svojih prava.
Novi trajekt morskog dobra uplovio je u crnogorske vode. Na održanoj sjednici odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje, direktor morskog dobra Mladen Mikijelj saopštio je da će do sredine aprila imati flotu od 6 trajekata. Sjednici su prisustovali predsjednici opština Herceg Novi, Tivat i Kotor, Stevan Katić, Željko Komnenović i Vladimir Jokić, kao i predsjednica odbora Tamara Vujović. Trajekt Prizna, čije je kretanje javnost pratila preko internet aplikacije otkako se iz Hrvatske uputio prema Crnoj Gori, u poslijepodnevnim časovima konačno je uplovio u Bokokotorski zaliv. Nakon završene procedure u Luci Zelenika, uputio se na vez u Kamenar. Nabavka novih trajekata kao i modaliteti upravljanja trajektnom linijom Kamenar i Lepetane bili su tema nedavno održane sjednice odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje. Ti zaključci su izdefinisani na osnovu tog sastanka. Evo vidimo da danas je uplovio ovaj trajekt iz Hrvatske, što je, da kažem, nastavak te neke priče koja je započeta od strane morskog dobra. Važno je što će se već ovih narednih dana normalizovati, da kažem, ta linija koja će funkcionisati i sa jedne i sa druge obale, a kako su nas upoznali iz morskog dobra, do 15. aprila će se nabaviti ukupno, bit će zapravo u floti ukupno 6 trajekata koji će imati, dakle, veći kapacitet nego što je to bilo do sada sa ovim pomorskim saobraćajem. Ostalo je, dakle, da se vide dalje modaliteti kako i na koji način će se upravljati samom tom linijom. Razgovarano je i o osnivanju preduzeća koje bi bilo u vlasništvu opština Herceg Novi, Tivat i morskog dobra. Dogovoreno je, dakle, da se u narednom periodu održe još sastanci i sa predstavnicima vlade i sa kompletnim odborom i za ekonomiju, da se razmotri mogućnost, dakle, ukidanja i te koncesije koja je obavezna po zakonu, zbog toga što imamo, dakle, situaciju da je jedinstven stav svih nas, dakle, da u narednom periodu država, odnosno lokalne samouprave zajedno sa državom trebaju da budu ti koji će upravljati buduće tom trajektnom linijom, kako bi, dakle, sredstva ostajala gradovima i državi, a ne pojedincima, kao i do sada što je bio slučaj. Javno preduzeće Morsko dobro, koje je preuzelo trajektnu liniju Kamenar i Lepetane početkom februara, najavilo je da će do 15. aprila imati 6 trajekata i njihova flota bit će veća nego što je bila flota pomorskog saobraćaja. Čelni ljudi Beogradske gradske opštine Stari grad boravili su danas u opštini Herceg Novi, gdje su sa predsjednikom Stevanom Katićem i saradnicima razgovarali o ovogodišnjim danima Beograda na 54. prazniku Mimoze, kao i o planovima za dalju saradnju na polju kulture, sporta i turizma. Godinama unazad praznik Mimoze ne može se zamisliti bez dana posvećenih Beogradu. Upravo održani sastanak predstavnika opština Herceg Novi i Stari grad Beograd samo je još jedna potvrda dobre saradnje. Veoma mi je drago što je na ovogodišnjem prazniku Mimoze veliki broj ljudi iz Beograda došao, da je ta kampanja koja je rađena na vrijeme zaista dala jedan pun efekat, da je u Beogradu bilo puno reklamnih panoa, bilborda koji su doprinijeli da veliki broj turista dođe, jer smo mogli vidjeti da puno beogradskih tablica se kreće po ulicama Herceg Novog i da su uvijek Beograđani dobrodošli ovdje i zaista još jednom izražavam jedno veliko zadovoljstvo. I mi prosto povezivanje između naših opština ide jednim dobrim i pozitivnim tokom. Ono što je meni zadovoljstvo, što smo imali prilike također da razgovaramo i unapređenju saradnje u oblasti kulture, s obzirom da se legat Ive Andrića i kuća Ive Andrića nalazi na teritoriji opštine Stari grad, a također da se kuća Ive Andrića, koja je provodio vreme nekada davno tokom leta, također nalazi u Herceg Novom, i to je jedan dobar prostor i jedan dobar prostor gde možemo da sarađujemo i da, naravno, razmenjujemo i različite kulturne događaje i kulturne manifestacije između naše dve opštine, tako da se nadam da je ovo jedan lep početak jedne saradnje, jedna nova energija u saradnji između opštine Stari grad i, naravno, Herceg Novog. Dvije opštine posebnu pažnju posvetit će razvijanju veza u oblasti turizma. Mi smo se dogovorili, to je možda jedna konkretna stvar, dogovorili smo se da za dan opštine Stari grad, pošto mi imamo tradicionalnu Jevremovu ulicu, to je ulica, da kažem, u kojoj dolazi veliki broj Beograđana, ne samo građana Starog grada, da Herceg Novi prezentuje svoju turističku ponudu, i mislimo da je to nešto što je dobro i važno, i eto, nadam se da ćemo već početkom aprila imati prilike da vidimo saradnju i, da kažemo, dogovor
u toj turističkoj razmini i onome što nas očekuje u nekom narednom periodu. A da tradicionalno dobru saradnju ima i dvije opštine, pokazala je i velika posjećenost Kadarljevske večeri i koncerta beogradskog sastava Vlada i Bajka, koji su zaokružili program Dana Beograda na 54. prazniku Mimoze u Herceg-Novom. Sanacija fiskulturne sale u srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić počela je na jesen prošle godine sredstvima koje je Uprava za kapitalne projekte obezbijedila iz kapitalnog državnog budžeta. Urađena je sanacija krova i fasade, čime je riješen glavni problem prokišnjavanje, potom zamijenjena je bravarija, odrađeni molerski radovi, a uz pomoć ljudi dobre volje sređen i lakiran parket, nabavljen profesionalni koš i rekviziti. Učenici i nastavnici Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić naredne sedmice imaće časove fizičkog vaspitanja u potpuno saniranoj sali. Ovaj važan događaj biće obilježen u subotu kratkim programom koji su pripremili srednjoškolci. Učenici dramske i muzičke sekcije su pripremili, nećemo nešto baš dužiti zbog toga što nas čeka i naš dan škole koji ćemo obilježiti 20. marta u Dvorani Park. A što se tiče ove subote, u holu škole biće postavljena izložba učenika turističke, građevinske, ekonomske i ugostiteljske škole na temu održivog razvoja Eko hotel u zaleđu Herceg-Novoga. To će biti dio programa. Proslavi će prisustvovati i određeni broj zvanica. Mi smo pozvali sve prijatelje škole i članove školskog odbora, savjeta roditelja, predstavnika učeničkog parlamenta, predstavnike lokalne zajednice i predstavnike ministarstva. Održavanje nastave u fiskulturnoj sali čeka se od septembra 2021. godine, kada ju je uprava škole zatvorila jer je bila ugrožena bezbjednost djece. Radove je izvelo društvo za projektovanje i izgradnju, trgovinu i usluge Entex Inženjering iz Podgorice, a nadzor obavila Agencija za izgradnju i razvoj Herceg-Novog. Dio zaposlenih u javnoj predškolskoj ustanovi Naša radost ponovo se okupio ispred vaspitne jedinice u Igalu kako bi mirnim protestom još jednom iskazao nezadovoljstvo načinom rada direktorice Tamare Živanović, ali i zatražili od resornog ministarstva da im odgovori na zahtjeve. Vaspitačica u vrtiću u Igalu, Vesna Jančić, poručila je da su izostale reakcije Ministarstva prosvjete. Za slučaj se zainteresovao državni ombudsman koji je, kako je kazala, tražio dostupni materijal i dokumentaciju. Obratili su se još nekim relevantnim adresama i očekuju odgovore. U međuvremenu dio kolektiva predao je Ministarstvu zahtjeve za regulisanje prekovremenog rada u svu potrebnu dokumentaciju. Odgovore očekuju u narednih 7 dana. Ističe da je istupanjem samo žele da se izbore za svoje prava i dostojanstvo profesije, ali proteste više neće organizovati, nego će na druge pravne načine nastojati da dođu do istine. Iz Ministarstva prosvjete nijednom se nisu obratili zaposlenima u javnoj predškolskoj ustanovi Naša radost. Sve što znaju, kako kažu, saznali su iz medija. Prvi koncert pod maskama učenika Herceg-Novske muzičke škole održan je sinoć u sali ove obrazovne ustanove. Na repertoaru su bile 33 tačke. Od Spajdermena za klavirom do operske princeze na bini smjenjivali su se mladi muzičari i njihovi profesori na koncertu pod maskama u školi za osnovno muzičko obrazovanje. Ovo je prvi koncert inspirisan prazničnom atmosferom koja ovih dana, dok traje praznik Mimoze, vlada u našem gradu. Obzirom da je sad taj period od maškara i od karnevala, odlučili smo da na naš način to obilježimo, tako što smo spojili maske i koncert i mogu da kažem da su djeca jako lijepo prihvatila i mnogo ih je to inspirisalo, tako da mislim da je koncert bio uspješan. Kako je riječ o prvom koncertu ove vrste, djeca su po riječima Nive Senadović zaista pustili mašti na volju. Baš su se potrudili i mnogo su bili uzbuđeni zato što stvarno nikad nismo nešto ovako u školi radili. Tako da, pošto se pokazalo kao nešto dobro, mislim da ćemo nastaviti. Učenici svih odjeljenja i uzrasta izveli su 33 tačke. Učenici od 2. do 9. razreda sa odsjeka klavira, violine, harmonike, gitare i solo pjevanja. Tako da pokrili smo
skoro sve instrumente. U narednom periodu hercegnovski đaci bit će dio zajedničkih koncerata svih muzičkih škola iz Crne Gore. Tokom ovog mjeseca nastupit će u Ulcinju, u aprilu u Pljevljima, a završni koncert bit će priređen u maju u Podgorici. U okviru Dana Beograda, organizovanih u sklopu 54. praznika Mimoze, sinoć je u gradskoj kafani upriličeno skadarlijsko veče. Uz gastronomsku ponudu, gosti su uživali u bogatom kulturno-zabavnom programu. Gradska kafana u našem gradu odisala je duhom najpoznatije bojemske beogradske ulice. Skadarlijsko veče je tradicionalni program koji zauzima posebno mjesto u Danima Beograda, koji se već šestu godinu organizuju u okviru praznika Mimoze. Skadarlija je ulica koja i dalje čuva duh sa kraja 19. i početka 20. veka, kada su se još davnih dana glumci, pisci, umetnici, pa i političari, znameniti ljudi onoga vremena okupljali iza Narodnog pozorišta u Beogradu i tamo provodili svoje noći i dane. Atmosferu su upotpunili članovi umjetničkog centra Talija, koje je ove godine obilježilo 25 godina postojanja. Pa prvi put smo ovdje, većina nas, ovom prilikom. I baš je lepo, dušno, nažalost, baš je kratko, imamo samo ovaj nastup, ali baš je lepo, baš je prijatno i lepo je vreme i atmosfera je baš lepa. Ovo je redovan repertoar umetničkog centra Talija, igre iz okolina Vranja, kao što je rekla Maša, i igre iz okoline Vojvodine. Veče je uveličala i glumica Ljiljana Jakšić, koja je u ulozi skadarlijske dame govorila poeziju čuvenih beogradskih pisaca. Kad te ogreje sunce Herceg Novog, kako je mene ogreo nekoliko puta, zaista poželiš stalno da dođeš. Ljudi su zaista vrlo, vrlo komunikativni, pristupačni, dobri domaćini. Osjećaju našu emociju, mi smo po emociji vrlo bliski i to se osjeti svaki put i kad mi dođemo ovdje i kad vi dođete kod nas. Uz bojemsku atmosferu koju je dočarao i skadarlijski orkestar, posjetioci su uživali u tradicionalnim gastronomskim specijalitetima. Predsjednički izbori 2023. Ja mislim da mi 19. marta odlučujemo da li će Crna Gora nastaviti da se razvija kao građanska, uređena, prosperitetna država, koja je svoj temelj zasnovala na evropskim vrijednostima, kako se razvijala od obnove nezavisnosti do 30. augusta 2020. godine, ili će se vratiti na, nažalost, istorijski utabane, dobro poznate staze zaostajanja, međusobnog sukobljavanja, nacionalnog i vjerskog prebrojavanja i vrlo frekventnog obnavljanja nestabilnosti. Ja sam bio na čelu politike koja je u Crnoj Gori sačuvala mir, koja je u Crnoj Gori obezbijedila ekonomsku održivost, koja je sačuvala Crnu Goru od NATO bombardovanja, koja je potpisala sa Srbijom Beogradski sporazum da bismo spustili tenzije i stvorili dobru atmosferu za realizaciju referenduma. Bio sam na čelu politike koja je realizovala referendum po evropskim standardima, uslovima pune stabilnosti, i bio sam na čelu politike koja je nakon preuzimanja kormila u naše ruke, to kormilo pametno upotrijebila, uvela Crnu Goru u NATO i dovela je u predvorje Evropske unije. Ovo su izbori na kojima se prelama, sudbonosno prelama put budućeg razvoja naše države. I to je samim tim onda politička bitka koju ne može iznijeti bilo koji pojedinac. Mi moramo imati jači motiv od prepreka. A to je, mi branimo Crnu Goru, građansku Crnu Goru, branimo evropsku Crnu Goru, branimo svoje životno djelo. Crna Gora je životno djelo ove generacije ljudi koji žive u njoj. Predsjednički izbori 2023. Aleksa Bečić je rođen 1987. godine na Cetinju, a po obrazovanju je magistar ekonomskih nauka.
bio je najmlađi predsjednik jednog državnog parlamenta u Evropi. A za vrijeme svog mandata ugostio je u Skupštini Crne Gore više od 100 državnika i na taj način vjerodostojno reprezentovao svoju zemlju i na međunarodnom planu unapređivao njen ugled i položaj. Takođe je po funkciji kao predsjednik Skupštine Crne Gore bio član ustavne institucije, član Savjeta za odbranu i bezbjednost koji po ustavu komanduje vojskom Crne Gore. Obavljajući ove odgovorne dužnosti pokazao je ozbiljan i najviši državnički format i to je jedan od razloga zašto je kandidovan za predsjednika Crne Gore. Dobitnik je Međunarodne nagrade za mir, nacionalnu i vjersku toleranciju, što je jedno od najpouzdanijih svjedočanstava o njegovom ugledu na međunarodnom planu, a upravo takav čovjek je najreprezentativniji predstavnik Crne Gore i svih njenih građana u inostranstvu. Kada bude izabran za predsjednika Crne Gore, bit će najmlađi predsjednik jedne države u čovječanstvu. Kao čovjeka istinski posvećenog opštem interesu, Demokratska Crna Gora predlaže narodu Crne Gore za kandidata za predsjednika Crne Gore, a narod Crne Gore očekuje svog novog predsjednika Aleksu Bečića. Živjeli i neka je sa srećom. Predsjednički izbori 2023. Povodom podrške predsjedničkom kandidatu Jakovu Milatoviću iz Novske liste uputili su saopštenje u kome se između ostalog navodi da je kandidatura Jakova Milatovića i programske smjernice pokreta Evropa Sad u potpunosti u skladu sa programom Novske liste, te vizijom moderne, decentralizovane države sačinjene od jakih lokalnih zajednica. Smatraju da je za ujedinjenje ekonomski i društveni napredak Crne Gore te unapređenje imidža u svijetu potreban mlad i hrabar političar, neukaljane prošlosti i progresivnog razmišljanja. Činjenica je da će to na ovim izborima biti jedino Jakov Milatović, kaže se između ostalog u saopštenju. Novska lista smatra da izborom Jakova Milatovića za predsjednika Crna Gora ulazi u novu eru u kojoj će dominirati ekonomska pitanja i nastavak politike podizanja standarda građana. Izborom Jakova Milatovića zadaće se konačni udarac višedecenijskoj politici podjela i tajkunskih privatizacija koja je uništila ekonomiju države, a naročito grada poput Herceg Novog. Izbor Jakova Milatovića predstavlja temelj novog društva u kojem će se čuti i uvažavati glasovi lokalnih zajednica, u kojem će dominirati znanje i struka, a ne politička pripadnost. Put ka ostvarenju konačnog cilja biće dug i mukotrpan, ali su uvjereni da će prvi korak biti napravljen upravo 19. marta glasom za Jakova, kao jednim glasom koji može pobijediti politiku prošlosti, navodi se između ostalog u saopštenju Novske liste. Predsjednički izbori 2023. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore ostvarila je pobjedu protiv Australije. Meč u Kotoru odigrani u sklopu priprema za svjetski kup koji od 8. marta počinje u Podgorici. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pobjedila je u Kotoru u prijateljskom susretu selekciju Australije rezultatom 15:11. Najefikasniji u našoj selekciji bio je Konstantina Verka koji je postigao 4 gola. 3 puta u listu strjelaca upisao se Radović, dok je 2 pogotka postigao Mršić. U australijskoj selekciji najbolji je bio Nathan Power sa 4 gola. Duel Crne Gore i Australije odigran je u sklopu priprema za svjetski kup koji 8. marta počinje u Podgorici. Rivali Crne Gore na svjetskom kupu biće Španija, Srbija, Gruzija, Grčka i Australija. Odbojkašice Albatrosa plasirale su se u finale Kupa Crne Gore. Novljanke su revanš susret u drugog polufinala slavile protiv ekipe Morače sa 3-0 po setovima 16-25, 20-25, 23-25. Ekipu Branke Obradović predvodile su Jelena Bijelović sa 8 poena, a pratile su Aleksandra Ćirović i Milica Vuletić sa 7. Novljanke će se u finalu sastati sa gradskim rivalom Herceg Novim, koji u oba polufinalna duela bio bolji od budućnosti iz Podgorice.
U organizaciji fudbalskog kluba Obilić iz Herceg Novog u okviru 54. praznika Mimoze održava se drugi futsalski turnir za dame. Turnir se igra u sportskom centru Igalo, a učestvuju 4 ekipe. Doći nam u goste Ombla iz Dubrovnika, Leotar iz Trebinja i Cvetex iz Berana. To će biti sve u okviru propisa futsala. Kako futsal ima svoje propozicije, imat ćemo polufinalne utakmice prepodne, a popodne će biti utakmice za treće mjesto i normalna finalna utakmica sa početkom u 16 časova u sportskom centru. Lučić se osvrnuje na dosadašnje rezultate ženskog fudbalskog kluba Obilić iz Herceg Novog. Mi smo, eto skromno da kažem, vrlo ponosni na naše djevojke. Za zadnjih 10 godina uspjeli smo da stvorimo preko 30 i nešto djevojka u raznim kategorijama, reprezentativnim kategorijama u našoj zemlji. Sada trenutno imamo njih nekoliko u omladinskoj selekciji, imamo u kadetskoj selekciji i imamo neke koje pretenduju da uđu u sastav prvog nacionalnog tima. Za iduću sezonu očekujemo da ćemo imati mogućnost da iz svoje baze pokrenemo i prvi tim, pa ćemo probati sa njima iduće sezone da napravimo neki rezultat za koji se nadam da ćemo svi biti zadovoljni kako će da završimo. Drugi futsalski turnir u organizaciji fudbalskog kluba Obilić iz Herceg Novog počinje u subotu u 11 časova u sportskom centru Igalo. Sutra promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa uglavnom slabim padavinama. Na sjeveru u jutarnjim satima po kotlinama moguća magla ili povećana niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, ponegdje pojačan, dominantno sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do 9, najviša dnevna od 3 do 17 stepeni. Pogledamo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Zaposleni institute Igalo, građani i predstavnici lokalne samouprave na jednočasovnom protestu na Debelom brijegu ponovili zahtjeve upućene vladi. Novi trajekt morskog dobra uplovio je u crnogorske vode. Čelnici Beogradske gradske opštine Stari grad u posjeti opštini Herceg Novi. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore ostvarila pobjedu protiv Australije u Kotoru. Sutra promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa uglavnom slabim padavinama. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju More i zaleđe, koju uređuje koleginica Slađana Rašo. Hvala vam na pažnji i doviđenja.